Maslinovo ulje može imati stotine različitih okusa, no svi su posebni i prava su gastronomska senzacija. Potvrdilo se to na danima mladog maslinovog ulja u Vodnjanu, gdje se susrelo više od 80 proizvođača vrhunskog maslinovog ulja iz Hrvatske i susjednih zemalja, privukavši svojim okusima brojne posjetitelje. Dani mladog maslinovog ulja u Vodnjanu imaju veliki ugled među proizvođačima i stručnjacima za maslinova ulja. Posjetiteljima su posebno zanimljive stručno vođene degustacije, a ove godine u gastro showu sudjelovalo čak 45 istarskih ugostitelja, priredivši doživljaje za pamćenje. Zagrebačka banka i ove godine bila sponzor Dana mladog maslinovog ulja u Vodnjanu, no banka je uz maslinare i svih ostalih dana u godini, jer upravo za njih ima posebne kreditne linije s povoljnim uvjetima, koji uvažavaju specifičnosti maslinarske proizvodnje. Riječ je o dugoročnim i kratkoročnim kreditima s počekom otplate, fleksibilnim instrumentima osiguranja i povoljnom kamatnom stopom. Predstavljanje kredita za maslinare izazvalo je veliko zanimanje, te uz takvu podršku banke poduzetnicima preostaje samo da se u potpunosti posvete svom poslu i kvaliteti svojih proizvoda, a u tome je poanta uspjeha kakav smo ovih dana mogli vidjeti u Vodnjanu.